Od juče su preminule još 623 osobe, a prema navodima zvaničnika u ovom trenutku imaju više od 600.000 aktivnih slučajeva zaraze. U Italiji je od početka pandemije od koronavirusa obolelo najmanje 1.028.424 ljudi, u proteklih 24 sata 32.961. Od juče su preminule još 623 osobe, a prema navodima zvaničnika u ovom trenutku imaju više od 600.000 aktivnih slučajeva zaraze. Italija je ušla u top 5 zemalja sveta koja posljednjih dana obara rekorde u broju preminulih i obolelih. Dramatičnu listu deli sa SAD-om, Francuskom, Indijom i Ujedinjenim Kraljevstvom. Zvaničnici su zabrinuti zbog naglog porasta broja hospitalizovanih. Danas je u bolnicu primljeno 29.444 ljudi. Toliko ljudi nisu hospitalizovali ni u najvećem piku prvog talasa. Najveći broj ljudi koji su primljeni u bolnicu u jednom danu zabeležen je 4. aprila i iznosio je 29.444. Zdravstveni sistem je pred kolapsom, rekli su medicinski zvaničnici.